Broj 9 Nikola Stojković, broj 14 Slavo Ljubicović, broj 22 Filip Stojković, broj 23 Bojan Ostojić, broj 26 Srđan Gojičić i broj 31 Rajko Brezović. Ekipa Spartaka nastupa od Vezi, nastupa od broj 12 Branimir Aleksić, broj 2 Siniša Kovanović, broj 5 Krš Kipljev, broj 6 Vladimir Kovačević, broj 7 Dino Šanac, broj 8 Radimir Zornica, broj 10 Mihajlo Trivanović, broj 11 Aleksandar Nosković, broj 12 Darko Pušković, broj 24 Sve Radović i broj 27 Andrej Vrkovac. Glavni sudija meča Vladimir Nedeljković iz Jagodine, pomoćni sudije Srđan Vladimirović Viš i Ivan Brkić Kosta Stanitović. Početak sudija meča Bojan Ivanović iz Niša. Dodatne pomoćne sudije Milan Ilić Ćuprija, Stevan Zetković Kruša. Za vrijeme pripustiti se da je Vladimir Zato Palanče. Poštovani gledajte se televizije, sportski pozdrav sa gradskog stadiona u Subotici. Vi pratite snimak utakmice 11. kola Super lige Srbije između domaće ekipe Spartak i gostujuće ekipe Čukarički iz Beograda. Obe ekipe u vrhu tabele, tačnije u gornjem polovini tabele. Spartak trenutno na 8. poziciji, Čukarički 5. ali posle ove utakmice to sve može da se promeni. Vidimo se ovaj napad Spartaka, nije prošla ta lopta napred ka Noskoviću. Dužan sam naravno da vam pročitam i sastave timova. Pre toga ja ću napomenuti da je glavni sudija Vladimir Nedeljković iz Jagodine sa pomoćnicima Srđan Milutinovićem i Ivanom Mrkićem iz Niša, odnosno Kosovske Mitrovice. Četvrti sudija Bojan Jovanović iz Niša. Prvi dodatni pomoćni sudija je Milan Ilić iz Ćuprije, dok je drugi Dan Đelković iz Kruševca. Dakle, za ekipu Spartaka nastupaju na golu je Branimir Aleksić, zatim u odbrani su Stevanović, Cicmil, Kovačević i Radović. Sredinu terena samo ispratimo ovaj napad Čukaričkog na stranu. Tamo je Brežančić, stiže to Mrkela da izblokira i evo ga prvi korner na meču. Dakle, u sredini terena su, pored pomenutog, Mrkele i Puškarić, Trivunović, Torbica i Šarac, dok je najistureniji, naravno, Aleksandar Nosković na klupi za rezerve. Dragi Kanat Larovski je ostavio Milana Jovanića, rezervnog golmana, Miloša Čugurića, Gorana Antonića, Milivojeva, Farkaša Vidovića, Vojvodića. Nešto kasnije ćemo sastavu gostiju da ispratimo samo ovaj prekid. Centar šut, šansa, 1-0 za Čukarički, međutim, prethodno je sviran prekršaj u napadu.
Dakle, ništa od ovog pogotka, prekršaj u napadu, suđen gostujućim fudbalerima. A upravo sada ću da vam kažem i sastave gostujućih fudbalera. Na golu je Ristić, sa brojem 4 je Lukas, 5 Stamenković, 6 Crnić, 8 Todorović, 9 Stojiljković, najbolji strelac ovog ekipe, mladi reprezentativac Srbije. Zatim 14 Crnić, 22 Stojković, 23 Ostojić, 26 Grujičić i 31 Brežančić. Na klupi za rezerve Vladan Milijević, trener gostiju, je ostavio rezervnog golmana Stevanovića, zatim Sekulića sa brojem 7, broj 10 Matić, 11 Aleksandar Stojković, 17 Janković, 25 Boljić i 33 Krčmarević, Cicmil pušta tu loptu da izađe u aut, pored njega bio Slavoljub Srnić, braća Srnić i Dragoljub i Slavoljub. Dakle, braća Srnić iznad Crvene zvezde. Aleksić daleko napred ka Noskoviću, ne stiče loptu do Mrkele, Brežančić šalje loptu napred ka Stojiljkoviću, tačnije ka Srniću, aut za goste, Brežančić skroz nazad ka Lukasu, Ristić, Lukas, kreće napad gostiju iz posljednje linije obrane, duga lopta napred ka napadačima gostiju i Srniću i Stojiljkoviću, videli ste kako se to završilo, goal out. Aleksić, kombinacija sa Radovićem, ili Radović daleko napred ka Noskoviću, propušta tu loptu Nosković, sada stiže do nje, ali mu je oduzima Todorović, Srnić, prekršaj Cicmila nad Slavoljubom Srnićem. Umeđu vremenu jedan oštar start Mrkele nad Bojanom Ostojićem. Signalizira Vladimir Nedeljković da neće više opraštati ovakve oštre duele i oštre startove. Ristić, Brežančić, Slavoljub Srnić. Potkačio ga je sa leđa Kovačević i bio je prekršaj, to sigurno, ali tako isto ne misli glavni sudija Nedeljković. Teče napad Spartaka, Nosković nije stigao na vreme da se izvuče iz ofsajda, stoga lopta pripada gostima. Druga lopta napred ka Stojiljkoviću, Brežančić ka Srniću, dobija ovaj vazdušni duel sa Cicmilom, Trivunović, odličan skok Noskovića, bio je fuliran, da imamo da odstavljaju puštene prednosti, gleda lopta Šarca, Šarac i Torbica, previsoka to bila lopta za Šarca, gosti uzimaju, Grujičić ka Brežančiću, Brežančić, lepa ideja, čita to Cicmil, aut za goste. Brežančić, pa sada Slavoljub Srnić. Novi aut za goste, ponovo Brežančić vraća tu loptu u igru. Srnić, pogađen igrača Spartaka, uzima i to plavi loptu, Torbica,
nezgodnoj situaciji, Aleksić, snalazi se reprezentativni golman, ispucao tu loptu daleko od svog šesnaesterca, ali primetno je da je ovih prvih šest minuta gosti diktiraju tempo, gosti su ti koji imaju loptu nogama, sada lepa lopta ka Brežančiću, centar, šut na drugu stativu, evo šanse i prva ozbiljna prilika za goste koju propušta Stojiljković. Vremenu aut za ekipu Spartaka, dakle beležimo ovaj šestu minutu u prvu priliku na meču, stopostotnu šansu koju promašuju gosti koji su već na startu meča, podsjećam vas, postigli pogodak, ali opravdano je poništen zbog prekršaja u napadu jednog igrača Čukaričkog, nismo videli kome se radi, Cicmil će imati sigurno dosta problema sa Srnićem. Sva Puškarica vratio, uzeo tu loptu, ali pogađa brata od Slavoljuba, tačnije Dragoljuba Srnića, Slavoljub i Dragoljub Srnić. Torbica, ne snalazi se najbolje Puškarić. Aleksić vraća tu loptu u igru. Nosković dobija još jedan vazdušni duel. Ovog puta nadskočio je Stamenkovića, ali lopta je otišla u aut. Nije uspio da prihvati Dino Šarac. Stojiljković ka Srniću. Mesto je Cicmil. Stamenković, Stojiljković, Dragoljub Srnić greši, Torbica, Trivunović, lepo za Puškarića, Puškarić dijagonalno traži Mrkelu, Mrkela je pokušao u skoku pored Brežanića, da te lopte nije uspeo, ali Lukas samo do Trivunovića, Trivunović, sada Mrkela, centar šut Mrkele, nema nikoga na toj strani, izbačena lopta od strane Stojkovića, sada Darko Puškarić, njegov karakterističan napad ka golu, Puškarić pokušao prođe kroz dvojicu, za malo da uspe, ali dalje ostao Puškarić u posledu te lopte, sada lopta do Šarca, Šarac ka Puškariću, seče to Stojković, Slavoljub Srnić, lepo je prevario Trivunovića, ali oprezan je Cicmil, Cicmil, lepa lopta ka Puškariću, koji je igrao rukom. Ali ipak aut je dosuđen. Videli smo prvi, tako reći, napad Spartaka sa više dodavanja. Torbica stiže do te lopte pre Todorovića, ako se ne varam. Sada Stevanović, Mrkela ka Stevanoviću. Odličan start Mrkele, uzeo tu loptu, Kovačević, Šarac, Šarac, Torbica, Kovačević, Trivunović, odmah iz prve ka Stevanoviću, dovoljno prostora za Stevanovića, centar šut Stevanovića ka Noskoviću, prošla je ta lopta. Tačno nije, neko je izbacio, ako se ne varam, Lukas je bio tamo, Cicmil oprezan, Trivunovića da Spartak polako preuzima tu inicijativu. Stevanović, Mrkela, Siniša Stevanović, ne želi da rizikuje ništa, pametno vraćena lopta nazad ka Aleksiću, Cicmil stavlja loptu već na drugoj strani, Šarac, Cicmil kombinuju, Cicmil, nema prekršaja nad Trivunovićem, Srnić prošao je Puškarića, ovo je opasno, Slavoljub Srnić i dalje, Srnić, priključuje se Brežančić, iz prve šutira,
daleko je to bilo od ozbiljnog šuta prema golu Aleksića. Aleksić vraća tu loptu u igru. Nosković dobio još jedan vazdušni duel, ali ponovo niko ne prihvati tu loptu. Stojković pušta za Srnića, Trivunović mu uzima loptu i sada prekršaj. Sviran, žustri protesti Trivunovića. Dragoljub Srnić, pa zatim kratka kombinacija s Todorovićem, ponovo Srnić. Nazad za Lukasa, Lukas, greška Lukasa, seče to torbica, ali stiže to lopta opet nekako do Lukasa, Brežan, prostite, Ostojić daleko napred, Cicmil odbija samo do Dragoljuba Srnića. Srnić dalje, lepo se ubacuje i centar šut tamo jednog igrača Čukaričkog, nisam stigao da vidim koje je pitanje, iz pozadine pokušava Grujičić, blokiran. Puškarić pušta tu loptu, ljute se igrači Spartaka na Puškarića zbog ovog poteza. Biće drugi korner na meču za goste. A dužan sam da je Stojković, Filip Stojković je šutirao iz drugog plana što se tiče igrača Čukaričkog. Korner za goste, centar šut, Aleksić dosta poteškoća sa tom loptom, ali snalazi se na kraju Aleksić, izbacuje Stevanovića koji je već na polovini koji pripada ekipi Čukaričkog. Siniša Stevanović lepo je stao, odigrao za Mrkelu, Mrkela ispred sebe ima čak trojicu igrača, Mrkela ka sredini, tamo je Trivunović, Trivunović, lepa finta, sada Šarac, prilike za centar šut koji blokira Filip Stojković i evo prvo korner na meču za ekipu Spartaka. Lepo izgrađena akcija domaćih. Naravno, Vladimir Torbica zadužen za prekide u domaćoj ekipi. Torbica, centar šut, drveni šobana Čukaričkog, Slavoljub Srnić. Nema prekršaja, bit će aut za domaću ekipu. Digonala ka Torbici, lepa lopta Puškarića, Torbica, tamo je Mrkela, Torbica, loše to centar šut, prešla mu je lopta preko noge, lepo to zamislio Dragan Torbica. Međutim, završilo se kako se završilo, gol out za goste i ponovo će Ristić vratiti tu loptu igru. Ristić ka Slavoljubu Srniću koji nadskače Mrkelu, stiže lopta do Radovića, Radović ka Noskoviću, još jedan vazdušni duel koji je dobio Aleksandar Nosković. Interveniše ispred Torbice Ostojić. Mislim da od početka meča, dakle u ovih 15 minuta igre, da sve vazdušne duele dobio Aleksandar Nosković, Stevanović, Nosković, Stevanović. Dalje Stevanović, seče to Srnić. Stevanović, svi su dobro pokriveni. Kovačević. Prejak je to bio centar šut Stevanovića, gol out.
Ristić, kakav skok Vidovića, oduvao je prosto Slavoljuba Srnića. Markela uzme tu loptu Ostojić, kreće napred Bežančić, stiguje Markela već da ga pokrije. Ostojić, odlično su ovo sada iskontrolisali igrači Spartaka, sprečali su neki brži razvoj napada gostiju. Lopta ka Brežančiću, čita to Stevanović, Grujičić ka Brežančiću. Brežančić pokušava iz prve, blokiruje to Radović, Cicmil, Kovačević, samo do Stamenkovića, Srnić, pa sada Brežančić, blokira to Kovačević, treći udarac iz ugla za goste. Grujičić, centar šut, Aleksić je tamo boksovo pogodio Radovića, novi korner, četvrti za ekipu Spartaka, malo nesigurnosti Aleksića, obično ove lopte hvata lagano. Sada prekida igru sudija Nedeljković, opominje tamo Ostojića i Kovačevića. Ponovo korner za goste, ovoga puta sa druge strane. Centar šut, Aleksić upravo je sada pokazao taj svoj kvalitet. Odmah baca ka torbici, torbica Mrkela, otvara mu se Stevanović, upravo lopta ka njemu. Prihvata tu loptu Stevanović, međutim ispred njega se sjajno postavio Dragoljub Srnić i Stevanović inače nije prekršaj koji je već izveden, lopta je kod Ostojića. Vraća nazad ka Lukasu, malo riskantno, ali stiže da reaguje Lukas na vreme. Radović promašuje tu loptu koja stiže do Aleksića. Aleksić ne čeka puno kada lopta stigne do njega, odmah upošljava igrača prvo koji mu se otvori i to je veliki kvalitet ovog golmana. Pušković je krenuo napred, izgubio loptu, ostaje malo rupu u pozadini, pokriva to Kovačević, zaustavlja Srnića. Prekršaj Trivunovića nad Srnićem. Sada je jedan nervozni potez Trivunovića, opomenuće ga sudija Nedeljković. Bunis i Slavoljub Srnić. Prvo razgovor pomenute trojke. Prekršaj, dakle, već izveden, kreće Čukarički iz posljednje linije, pogrešio je Lukas, Šarac je uzeti u loptu, dupli pas sa Puškarićem, krenuo Dino Šarac napred, ide Dino Šarac, torbica, lepo se snašao, Trivunović, iskusno, pametno na drugu stranu, gde je Stevanović, Stevanović, lako ga je zaustavio Stojiljković, nema tu prekršaja, oklevo je malo Siniša Stevanović u ovoj situaciji, to mu se na kraju i osvetilo. Ostojić, Lukas, pa zatim Stamenković. Stamenković pogrešio je, loša lopta prema Stojkoviću. Aut Spartak, Trivunović, Puškarić. Puškarić gubi loptu, ovo može biti opasno, Slavoljub Srnić, sjajno se postavio ili Radović blokirao ovaj pokušaj. Treba malo više opreznosti, tu je poslednjoj liniji prilikom predaje lopte. Trivunović, Grujičić uzima loptu, ali bio je prekršaj sa leđa koji je načinio Dragoljub Srnić. Prekršaj je već izveden, sjajan start Stamenkovića, Stamenković i dalje u posledu lopte, zaustavlja ga Puškarić. Aut je već izveden. Grujičić. Otvara se Brežančić. Stiže lopta upravo do Brežančića. Centar šut Brežančića. Kontroliše to Cicmil.
golaut. 21. minut prvog poluvremena, mreže još uvijek miruju, rezultat je 0-0. Samo jedna šansa na meču za sada u 6. minutu gostiju, kada je Vrezančić sjajno poslije Stojkovića, koji glavom sa 6-7 metara šutira pored gola. Doduše je bio malo iskusan Stojković, rukom na srce, ali mogao je mnogo, mnogo bolje da reaguje u toj situaciji, pogotovo što je bio sam. U vremenu prekršio korist gostiju, Grujičić, Ostojić, primoran je prosto da vrati tu loptu ka golmanu Ristiću. Ristić daleko napred, tamo je Radović sjajan u skoku, nagazio ga je slučajno Srnić. Grujičić vrati tu loptu nazad ka Todoroviću. Stamenković, Stojković, sada Todorović, Ristić, samo do Kovačevića, Šarac, prekršaj, prekršaj sledi za Stamenkovića. Lopta za Spartak. Slobodan udarac za ekipu Spartaka, dakle prekid, najjače oružje domaće ekipe, lepa lopta ka Šarcu, Šarac, Šarac, Trivunović, lepa zamisao, međutim, nije zahvatio tu loptu Trivunović kako je želeo, fantastično se otvorio Šarac, lepo ga je uposlio torbica, vidi se, to uigrana akcija, povratna lopta za Trivunovića koji je šutirao, kao što ste videli, veoma, veoma neprecizno. Ristić, ispucu daleko loptu napred, Trivunović je bio u skoku sa Srnićem, sada Stojković, okružen dvojicom, nazad ka Stamenkoviću, koji je loptu izbacio aut, jedino što je mogao u toj situaciji. Aut je već izveden Puškarić ka Trivunoviću, nema prekršaja od strane Todorovića. Lukas, lep prijem Slavoljuba Srnića, oslobodio se Kovačević, dalje Slavoljub Srnić. Sada Brežančić, Brežančić, centar šut, Kovačević to sve prati, Stojković promašuje ceo fudbal. Dalje mi nije jasno šta se dešava na relaciji zadnja linija vezni red Spartaka, dosta tu grešaka. Torbica, Šarac ne uspeva se snađe, gosti uzimaju loptu. Slavoljub Srnić ka Stojkoviću. Trivunović na Spartaka, sada Šarac, mora da stane. Trivunović ostavlja za Torbicu, Torbica. Bio je tu očigledan prekršaj Trivunovićem, ali opet sudija Nedeljković prosto dozvoljava ove male prekršaje. Nisu uspeli organizovati novi napad domaći fudbaleri, lopta pripada golmanu Ristiću. Lukas, pa potom Ostojić, Grujičić, na drugu stranu ka Stojkoviću, tek sada mu prilazi Puškarić, iskusno ga zaustavlja, gol out. Aleksić spucava tu loptu lepo daleko napred, još jedan vazdušni duel koji Nosković je rešao svoju korist, ako se ne varamo ovaj sedmi već od početka meča koji je Nosković dobio sa svojim čuvarom, ali i taj podatak koji je veoma važan u igri za sada, fudbaleri Spartaka ne eksploatišu na onaj način koji bi trebali. Dino lopta sada na drugoj strani ka Mrkeli, Mrkela, otvorio se Stevanović, Siniša Stevanović, oštar centar šut, Nosković,
torbica, otišla ta lopta već predaleko. Ali lepo na drugoj strani ka Puškariću. Darko Puškarić, centar šut ka Kovačeviću, šansa za Spartak. Kasni Kovačević za pola koraka. Iz drugog plana je pokušao Vladimir Kovačević, sjajno se ubacuje ovaj momak. Međutim, videli ste kako se to završilo. 27. minut prvog poluvremena, rezultat je dalje 0-0. Možemo slobodno reći, prva zbiljnija situacija pred golom golmana Ristića. Lukas Stamenković, pa zatim Stojković, nazad ka Stamenkoviću, vraća golmanu Ristiću, iako se Todorović otvorio, nije želeo da rizikuje ništa Stamenković. Ristić spucava tu loptu daleko napred, sjajan skok Cicmila. Todorović, Dragoljub Srnić, Stojković, Lukas, dolazi po tu loptu, Todorović. Stojiljković. Loša reakcija Stojiljkovića, Markelo uzima loptu. Torbica iz prve ka Noskoviću, evo prilike, Aleksandar Nosković, šteta. Šteta, ali Spartak polako počinje da igra kako smo navikli. Lepa akcija, sjajan pas iz prve torbice ka Noskoviću koji šutira neprecizno, nije najbolje zahvatiti u loptu. Aut za goste među vremenu. Grujičić. Na leđima mu je Kovačević, primoran je prosto Grujičić da vrati tu loptu. Svi su dobro pokriveni. Ristić, Cicmil, daleko napred ka Šarcu, tamo je visoki Stamenković. Cicmil spušta ka Puškariću, imao je boljih rešenja Darko Puškarić. Cicmil ka Noskoviću, Nosković još jednom stiže do te lopte pre svog čuvara, aut za Spartak. Aut je već izveden, Trivunović u skoku, pa zatim Todorović, na kraju sjajan start Mrkele, požrtvovano, Stevanović ka Mrkeli, Mrkela pada u duelu sa Slavoljubom Srnićem. Todorović, Grujičić, Brežančić. Ponovo odlična postavka odbrane Spartaka, primorala je Grujičića. Brežančić tačno je vratio loptu nazad, Ostojić sada. Brežančić. Ostojić. Todorović kombinuje sa Ostojićem. Nema puno rešenja Ostojić, ide se na jednostavnije, vratiti golmanu koji slabije spucava, torbica dobro skoku ka Šarcu. Stamenković je sjajno zagradio tu loptu, iznudio avu za svoju ekipu. Lukas, duga lopta napred ka Srniću, Stevanović izbacuje. Samo do Brežančića, koji je iznudio peti korner za gostujuću ekipu. Rajko Brežančić uz Srnića, najagilniji u gostujućoj ekipi. Većina napada ide upravo preko njega. Korner koji izvodi Grujičić. Centar šut, Cicmil najviše u skoku,
Ostao je na travi, da, leži jedan igrač Spartaka. Prekršaj je sviran. Mislim da je reč. Noskoviću, upravo tako, Aleksandar Nosković. Dobije jedan jak udarac. Ispod leve ruke i ni malo nije prijatna situacija, čuju se i krici. Sad je ceo stadion utihnuo. Potreće ovaj prekid. 32. minut je u toku. Predigo se Nosković, izašao sa terena. Pitanju je udarac u leđa. Nastavit će se igra. Radović vraća tu loptu u posjed gostujućoj ekipi. Sada Spartak igra bez najisturenijeg igrača. Duga lopta napred ka Srnicu, Stevanović dobar u skoku. Brežančić, Srnić. Mislim da treba aut za Spartak, ipak za Čukarički. Srnić je poslednji igrao tom loptom, lepo se videlo s ovog našeg komentatorskog mesta. Radović ne želi ništa da rizikuje. Ponovna loša komunikacija. Moraju da porade na toj komunikaciji domaći futboleri. Da vidimo prekršaj u napadu. Suđen Stojiljkoviću. Biće sve u redu sa Noskovićem. Stižemo i podrška od vernih Marinaca. Nosković se upravo vrati u igru. Puškarić. Šarac ka Puškarić iz prve. Hvata to Ristić, proigrao je Todorovića, pa zatim Stojković. Sada Dragoljub Srnić. Svi su sada pokriveni. Nema previše rešenja Lukas. Pogrešio je, lopta stiže ka Noskoviću. Nosković. Ka torbici. Prekršaj, ali za Čukarički. Dobit će žuti karton Nosković zbog ove reakcije. Nije u pravu sudija Nedeljković. Lopta napred, Cicmil, pa ovo je čist prekršaj. Sudija opet ostaje nem. Nosković bacuje tu loptu out. Besan ostaje na travi. Slavoljub Srnić. Vraćena lopta Grujičića. Aleksić.
daleko napred, ponovo Noskoć dobija vazdušni duel. Sada Stevanović, uzima tu loptu Srnić, Grujičić, Ostojić, Cicmil, Puškarić. Daleko je ta lopta od Šarca, stiže do Lukasa, Lukas, Stojković. Ima dosta prostora Stojković. Slavoljub Srnić na drugu stranu ka Brežančiću, dobra lopta, Brežančić. Blokira ga Stevanović, aut za goste. Dole se zagreva Miljan Milivojev. Radović izbacuje. Mrkela izbacuje opet u aut, novi aut za goste. Brežančić, Srnić. Lopta je izašla, lopta je izašla. Ko zna koja greška Nedeljkovića. Počinje Polaković da iritira subotičku publiku. Radović mirno, iskusno napred loptu izbacuje. Prekršen Oskovića. Ostojić, Todorović, Radović, skoku sa Stojljkovićem, gubi taj duel. Slavoljub Srnić, Srnić, pokuša šuta, izblokiran, sada Brežančić. Centar šut Brežančića, Radović, dobra reakcija, Stevanović sjajno interveniše. Ostojić izbacuje tu loptu u aut, aut za ekipu Spartaka. Mrkela prepušta ipak tu loptu Stevanoviću. 38. minut, sigurno će biti jedan minut produžen u prvo poluvreme. Zbog onog ukazivne pomoći Noskoviću kada je dobio jedan strašan udarac u leđa. Lukas samo do Kovačevića, Kovačević ka Noskoviću, Nosković se gradi. Lopta ka Mrkeli, Mrkela. Dobar start od Orovića. Kovačević. Ovo je bila lopta za Spartak, ali ne misli tako pomoćni sudija. Za glavnog sudiju više nisam ni siguran da li misli. Srnić je fauliran, a još je stigao i zada udarac Trivunoviću u lice. Biće žuti karton za Trivunovića. Brežančić, centar šut, neprecizno, visoko, preambiciozno, lopta za Spartak. Nisam više siguran da li sudija Nedeljković zna svoj posao. Aleksić daleko napred. Stojković, Trivunović, Nosković iz prve ka Torbici, daleko ta lopta Torbice, Ristić je prihvata. Šalje daleko napred, Radović dobro skoku, treba bi Mrkela malo brže da reaguje. Sada Stojković ka Srniću, ima dovoljno prostora Srnić. Srnić pada, za ovo treba bi žuti karton, ovo je više simuliranje nego pad zbog kontakta. Videlo se od početka da Srnić ide na to da padne. Nosković ne uspeo osloboditi svog čuvara, visoka, opasna je to bila više igra. Dragoljub Srnića, ali ništa
No, znači, ne javlja se uopšte Nedeljković. Dobro je se zatvoren Srnić, Stojljković ka Srniću. Stevanović je iznudio aut za Spartak. Stevanović, Nosković, Ostojić izbaci tu loptu aut. Kanat Larovski, mislim sam će da pokaže malo od svog fudbalskog znanja. Iako je u delu, setimo se svi majstorija Dragana Stojkovića, Piksija na klupi na goje. Radović izbacio loptu out, Slavoljub Srnić, Slavoljub Srvić i dalje. Zustavio ga je domaći futboleri, Mrkela, torbica, lepo za Noskovića, šteta što Nosković nije prihvatio ovu loptu. Trivunović, nema prekršaja. Kovačević, Šarac, nos, pa zatim Puškarić. I dalje Puškarić. Sada Šarac, nema nešto puno rešenja na toj strani, primoran je Šarac da vrati loptu ka Cicmilu. Ali treba sad neko da se otvori Cicmilu, lepo vara Stojljkovića, Cicmil, sada Dino Šarac, Šarac, osvoje dosta prostora Šarac i dalje Šarac, centar šutka, Nosković, Nosković ostavlja ka torbici, torbica za Mrkilu, Mrkila iz prve, iznudio je drugi korner na meču, lepa akcija domaće ekipe, šteta što ta lopta je odskočila u presudnom momentu kada je Nosković želeo da je vrati ka torbici. Torbica, centar šut, Cicmil je bio tamo, padaju igrači, da vidimo šta se dešava, aut za Čukarički, Cicmil je igrao zadnji. Aut je za goste, 44. minut je počeo. Ima koliko će produžiti, da, tačno tako, 1 minut, tačno 45. Prostite, 1 minut će se igrati još u ovom prvom polovremenu. Trivunović dobro reaguje. Trivunović ka Šarcu, aut za Spartak. Traži sudija Nedeljković da se ta lopta vrati na mesto gde je bio aut. Puškarić, niko se ne otvara i dalje. Sada tek Šarac, Šarac, okrenut je licem ka golu. Greška Šarca. Cicmil, Puškarić. Darko Puškarić, Trivunović. Na drugoj strani je Stevanović, lepa lopta ka Stevanoviću, Stevanović, Stevanović, varenog igrača, centar šut Stevanovića, nije tu činio najbolje, Trivunović, iz prve, interveniše Lukas, Rado, točni Cicmil, i ovog momenta je označen kraj prvog poluvremena, nakon prvi 45 minuta, rezultat je 0:0. Poštovani gledaci, City televizije, početak drugog poluvremena utakmice 11. kola između ekipe Spartaka i Čukaričkog iz Beograda. Cicmila vraća loptu nazad ka Aleksiću, dakle nakon prvih 45 minuta nema pogodaka, rezultat je 0:0. Prvo poluvreme, borba na sredini terena, dosta izbezecanih napada, par lepih poteza,
gosti prvih 25 minuta mnogo, mnogo bolje, imali su jednu sjajnu šansu preko Stojkovića, postavili su i pogodak, koji je opravdano poništen zbog prekršaja u napadu. Spartak je imao lepu priliku preko Noskovića, zaradili su dva žute kartona, Nosković i Trivunović, evo prilike, Stojković, centar šut, Radović, skoku, sada Aleksić. Aleksić ka Šarcu, Šarac prima tu loptu, ali uzme mu je Stojković, Crnić pa Stojković blokiran od strane Puškarića, međutim Puškarić je poslednji igrao tom loptom, bit će out. Šarac propušta tu loptu ka Noskoviću, Todorović je uzima, vraća golmanu Ristiću, Ristić daleko napred. Dobar u skoku Radović, Todorović, tačnije Postantamenković dobio, nema prekršaja, Nosković šalje loptu ka torbici, neprecizno, Brežančić se vratio da bi intervenisao ispred Mrkile. Aut je za ekipu Spartaka, već izveden Kovačević, Siniša Stevanović, Stevanović, Trniga Grujičić, dalje Stevanović, centar šut Stevanovića, torbica, ne dolazi lopta do Noskovića, ali dolazi do pomalo Torbice, Torbice nazad ka Kovačeviću, Kovačević, centar šut ka Noskoviću, Nosković, visok skok Lukasa, sada Stamenković, Trivunović u borbi do te lopte, neće stići pored Dragoljuba Srnića, Slavoljub Srnić napucava Kovačevića, njegov brat zakače tu loptu, dolazi do Stojkovića, Stojković i Kovačević u duelu, prekršaj, očigledan prekršaj Kovačevića. Počela je kiša na gradskom stadionu, ako se ne varam. Prekršaj izveden Grujičić, Dragoljub Srnić ka bratu Slavoljubu. Odličan start Cicmila, Grujičić, ne stiže za lopta do Stojkovića, aut za Spartak. Lukas, Kovačević, samo do Todorovića. Greška Todorovića, ipak Grujičić to ispravlja. Todorović sada menja stranu, tamo je Ostojić, ako se ne varam. Znači bio je to Brežančić, ipak ponovo Todorović. Na drugoj strani sada teče akcija, Stojković, Filip Stojković, nema prekršaja nad njim, gol out. Dole se već zagrevaju Antonić, Farkaš, Milivojev, ako sam dobro video. Vidimo koga će još poslati na zagrevanje, dragi Kanat Larovski. Nosković, još jedan vazdušni duel koji dobija, ali ne stiže loptu do futbolera Spartaka. Na kraju Lukas napred, daleko napred ka svojim napadačima, ta lopta nikoga nije, nije bilo blizu ni jednog napadača, tako je došlo do Aleksića, umeđu vremenu. Umeđu vremenu aut za ekipu Čukaričkog. Puškarić pa sada Šarac, Šarac lepo prolazi pored dvojice, odigrava Trivunovića koji je puštao loptu Kovačeviću. Kovačević ima dovoljno prostora. Mrkela ka Stevanoviću, neprecizna lopta, nema ni prekršaja nad Mrkelom, šteta. Mislim da je Mrkela prvi pik za izmenu. Trivunović i Srnić u duelu, nema prekršaja. Grujičić, Stojković, prošao je Puškarića, Grujičić, ponovo Stojković, nazad ka Todoroviću, sada je Dragoljub Srnić, a njegov brat Slavoljub. Torbica ka Noskoviću, bliži to lopti je Lukas, ali Nosković je brži,
Nosković, šteta, goal out. Ristić daleko napred, Kovačević dobar u skoku, Trivunović ka Mrkeli, Ostojić pred Mrkele, lopta dolazi do Dragoljuba Srnića, sada Brežančić kreće napred, malo jači for, iskoristi to Stevanović, izbacuje loptu out. Čukarički je već izvio taj out, tačnije Brežančić, sa Slavoljub Srnić, lepo to sve rešio Radović, lopta ka Noskoviću, Nosković dao je sebi for, ali tamo je bio Lukas, Puškarić, Puškarić ka Mrkeli, sada Mrkela ima dovoljno prostor pre sebe, Mrkela otiće u sredinu, i dalje Andrej Mrkela, lepo za Trivunovića, ostaje loptu, Trivunović, centar šut ka Noskoviću, Nosković, šansa za Spartak, kakva intervencija, kakva intervencija Ristića, lepo, lepa akcija. 53. minut. S druge strane Trivunović nema prekršenog i Grujičiće. Sada faul nad Puškarićem. Spartak izgubio loptu, Todorović, Brežančić, ide Brežančić napred, dalje Brežančić, Stojiljković, Stojiljković, traži poziciju udarac, pronašao je, ali lak je to posao za Aleksića, Mrkela se otvorio, ali odlično ga je Brežančić sustigao, Stevanović, lepo na drugu stranu, gde je Puškarić, Puškarić ka Šarcu, Dino Šarac, i dalje Šarac, odlično izdržao ovaj nalet gostujućih igrača. Ušao u sredinu, postaje Mrkelu. Mrkela, priključio mu se Stevanović, Andrej Mrkela, blokiran pokušaj centar šuta. Vratit će se skroz na zaput u loptu Mrkela. Sada Trivunović. Lepo ka Torbici, Torbica, dalje Torbica. Blokiran nego pokušaj centar šuta Stevanović. Visoka lopta, hvaća to Ristić. Ristić napred ka Stojkoviću, Cicmil dobar u skoku, Trivunović nazad ka Aleksiću, Aleksić, Cicmil, Puškarić, greška Puškarića, indisponiran je danas Puškarić. Cvetković, prosti Stamenković na Cvetković, odličan potez Cicmila. Slavoljub Srnić propušta tu loptu, ali koristi to Šarac, ali Todorović nazad ka Ostojiću, Ostojić, Kovačević, Trivunović, prekršaj, očigledan Todorovića, mala zakasnila reakcija sudije Nedeljkovića, ali prekršaj za Spartak koji je već izveden i već ide Stevanović. Prekršaj sad je na Stevanovićem, Mrkela, ništa ne svira sudija Nedeljković, evo prilike za Čukarički, tamo je Brežančić, Brežančić, pre njega je Radović. Blokirao je taj pokušaj Radović, sa druge strane šutira Todorović, visoko preko gola, neprecizno, ali ostaje taj gorak ukus u ustima zbog ove loše odluke Nedeljkovića. Nije video Mrkela da je Stevanović fouliran. A sprema se prva izmena u ekipi Spartaka. Tamo sad i Džugurić zagreva, vidjet ćemo ko je u pitanju. Mislim da je Farkaš. Ne vidim ga na mesto da se zagrevaju igrači, tako da verujem da je Daniel Farkaš prvi kandidat koji će ući u igru.
ide lopta ka Stojkoviću, koji je mnogo ofanzivniji u ovom drugom delu. Šarac, Cicmil, Puškarić, ostaje za Torbicu, Torbica, lepo se otvara ova akcija Spartaka, ide Torbica, lepa lopta ka Mrkeli, Andrej Mrkela, jak malo form, Mrkela, blokiran, biće to treći udarac iz ugla za ekipu Spartaka. Prvo tako, Daniel Farkaš će u igru, mislim da će Mrkela da izađe. Upravo tako, Andrej Mrkela napušta igru. U 56. minutu. Dobio aplauz Andrej Mrkela, u igru će Daniel Farkaš. Torbica na Cicmila, Cicmil tuče preko gola. Visoki štoperi ekipe Spartaka, Cicmili, Radović, kao i Kovačević, ali naravno Jacenosković, ja, stalna pretnja u prekidima gostujućim golmanima. Sada Torbica, Torbica lepo ka Farkašu, evo Farkaš u prvoj akciji, Daniel Farkaš, u srednju ka Noskoviću, Nosković, i dalje Nosković, nema rešenja. Torbica, centar šut na drugu stativu, tamo je golman Ristić koji lako hvata tu loptu. Niko se ne otvara od igrača Čukaričkog, to je dobro. Nema brze akcije gostiju. Svi su dobro i pokriveni, do duše. Ristić, Radović, ovo je prekršaj nad Radoviće. Cicmili, Trivunović, Nosković, sjajno ka Torbici. I evo prilike, Vladimir Torbica, Torbica i dalje, pada Torbica, da vidimo, krenuo je Sudan Nedeljković da svira, pa je zastao, promenio svoju odluku. Uhvatio se prvo za pištaljku, pa je spustio ruku. Zaista se retko viđaju ovakve scene kod sudija. Da u momentu promeni odluku. Puškarić ponovo greši. Todorović, neprecizan pas ka Brežančiću, aut za Spartak. Ne stiže lopta do Farkaša, Brežančić je tamo, Brežančić je dalje, ispred njega je Farkaš, aut za goste. Out za goste, već izveden, izgubili su loptu, Trivunović nazad ka Cicmilu, Cicmil, Puškarić, Darko Puškarić, greška Puškarića, ne vraća se u obranu, Puškarić ostaje napred, tek sada polako ide ka svom mestu, kombinuje gostujući poslednja linija, Lukas ka Stojkoviću. Sada Dragoljub Srnić. Omaleni vezista. Stojković nazad ka Stamenkoviću. Stamenković, Grujičić. Slavoljub Srnić ka Stojkoviću. Cicmili Radović, nesporazum, out. Evo nakon kratke kišice sunce se pojavilo. Stojković nazad ka Stamenkoviću. Stamenković prolazi, suviše teatralno pao Stamenković, gol out za Spartak. Kada je video da nema izlaza, Stamenković je pao. Ni govora o prekršaju. Gol out.
Aleksić napred, međutim dobar skok bio Stojković, Puškarić, sjajno zaustavlja Srnića, sada Stevanović traži dijagonalom torbicu, priča neprecizno, Stojković ka Dragoljubu Srniću, Puškarić ponovo propušta tu loptu, indisponiran je Puškarić, Srnić, centar šut, Stojiljković je pokušao, atraktivno, ali i neprecizno. Nosković, još jedan vazdušni duel koji dobija, napred lopte ka Šarcu, Ristić mnogo, mnogo bliže toj lopti. Ide lopta daleko napred ka Srniću, tamo je Cicmil. Biće korner, po svemu sudeći za ekipu Čukaričkog, bilo je tu i kontakta, ali sudija Nedeljković je pokazao na korner zastavicu, dakle udarac iz ugla za goste. Grujičić pored te lopte, igra se 16. minut, 17. minut nastavka, dakle 62. minut, proreće sve lopta, ta lopta sve igrače, sada Stojiljković, Stojiljković blokira ga Puškarić, novi korner za goste, ovog puta Brežančić izvodi. Centar šut Brežančića na prvu stativu, pada tamo Todorović, ako se ne varam, sada je Srnić, Nosković, i dalje Nosković, požrtvovani Nosković, bacio loptu out. Fantastičan igrač, nema šta. Koristan i u napadu i u odbrani. Dragoljub Srnić daleko napred, tamo je Stojiljković, ali golman Aleksić. Lep potez Aleksića. Ušte to loptu Radoviću. Radović. Krene Farkaš. Sada Puškarić. Puškarić. Pored njega Srnić. I dalje Puškarić sa loptom. Tek sada ka torbici, torbica, Šarac, i dalje Dino Šarac, Šarac, torbica, Puškarić, ne stiže Kovačević do te lopte, Stojiljković, Srnić, Brežančić, stiže tamo Farkaš da pokrije, Brežančić vraća loptu nazad ka Todoroviću, sada Todorović, su dobro pokriveni. S pozadine je Ostojić, pa zatim Stojiljković. Trivunović za malo da mu uzme loptu. Ponovo Ostojić menja stranu. Puškarić lepo za Aleksića. Odnosno 66. minut igre. Rezultat je dalje 0-0, ovo je prekršeno Noskovićem i bit će javna opomena za Stamenkovića, Dejan Stamenković, ili ne, ipak ne, imamo ko. Žuti karton za Radovića. Žuti karton za Radovića, pokazuje mu sudija da je zakačio laktom jednog igrača gostiju, sudija je pustio prednosti da bi
tek nakon toga pokazao žuti karton domaćem štoperu. Treći žuti karton za domaću ekipu, još bez javne opomene su gosti. Trivunović, centar šut, evo šanse, evo gola, evo gola! Evo gola Stefan Cicmil, Stefan Cicmil, 1-0 za Spartak, 67. minut. Dolazi Spartak u prednost, upravo najjače oružje Spartaka, prekidi i visoki štoperi, 1-0. Fantastičan centar šut povrednog reprezentativca, jednog najiskusnijih igrača na terenu, Veseljka Trivunovića. Iskoristio je Stefan Cicmil i pogodio je mrežu Ristića za 1-0. Karički sada u napadu, Grujičić, Slavoljub Srnić, otvaramo se Stojković, evo tek sad lopta Stojkovića, centar šut po zemlji, interveniše Radović, sada Stamenković, Slavoljub Srnić ostavlja za Grujičića i Stojkovića, Stojković i Grujičić su zajedno krenuli na tu loptu, Stojković je bio u ofsajdu, tu nema dileme, iako je Grujičić stigao pre do te lopte, a evo i prve izmene u gostujućoj ekipi, izlazi Grujičić, a u igru će Igor Matić. Prekide već izveden. Dakle, Grujičić je izašao. Ušao je Igor Matić. Aut je za Spartak, umeđu vremenu Vladimir Torbica. Ostavlja tu loptu Puškariću. Puškarić. Farkaš. Farkaš i dalje, sada Torbica, Torbica ka Šarcu, nema ofsajda, Dino Šarac, Šarac u sredinu, šansa, 2-0, Veseljko Trivunović! Kakva akcija Spartaka! Sedamdeseti minut, sjajna akcija Spartaka, asistencija Dine Šarca, pogodak Veseljke Trivunovića koji upravo izlazi, dobit će ogroman aplauz, a ulazi Miloš Žugurdić. Dakle, 2-0. Stojković. Vrežinčić ka Srniću, zaustavljen je Srnić. Aut za Spartak. Siniša Stevanović pored te lopte. Prosto je Ostojić ovo bio, sada Kovačević, jajan skok, nema prekršaja nad njim. Evo ga Matić u prvom kontaktu sa loptom, Brežančić, vraća nazad ka
Ostojiću, Sada Stamenković, Lukas. Duga lopta napred ka Brežančiću, dobar skok u Stevanović, Stojljković, Šarac do Puškarića, Puškarić blokiran od strane Dragoljuba Srnića, aut za Spartak, bio je pritisnut Puškarić, odlično se snašao u ovoj situaciji, sada Mosković, još jedno napred ka Džuguriću, ovog puta ne stiže Džugić do te lopte, Stojković, Matić, i dalje Matić. Odličan start Radovića nad Stojljkovićem, nema prekršaja, lopta dolazi sada do Todorovića, šalje neprecizan pas ka Brežančiću u ovim momentima. Čukarički ne može da organizuje napad, dosta greši u predaj lopte, dobro su pokriveni svi igrači od strane Subotičana. Lukas. Odličan potez Puškarića, sada ide Džugurdić. Džugurdić i dalje Džugurdić, pored njega je Stamenković, lako ga je zaustavio Stamenković, korpulentni Stamenković. Sada Dragoljub Srnić ka bratu Slavoljubu. Slavoljub odlično se snalazi pored Farkaša, upošljava Brežančića. Dupli pas od dva igrača, sada ponovo Slavoljub Srnić do svog brata. Primorani su da odigravaju povratnu loptu, evo sada greška Matića, Torbica izbacuje Noskovića, Noskovića ima dovoljno prostora, ide Aleksandar Nosković. Međutim, lopta mu otišla malo previše na tu desnu stranu, sastaće, igrač do Farkaša, sada Farkaš i Brežančić u duelu. Farkaš, lepo potez Danijela Farkaša, i dalje Danijel Farkaš. Torbica, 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 Lažnjak, Kovačić iz pozadine, šteta, šteta, lepa akcija. 74. minut, 2:0 za Spartak. Torbica je ostao na travi. Puškarić će izbaciti loptu kako bi se ukazala pomoć njegovom kapitenu. Se Torbica, nastavlja se ovaj meč. Aut je za Spartak, Puškarić. Džugurdić je pao, prekrša Lukasa. Slična pozicija za upućivanje centra šuta kao i kod prvog pogotka Spartaka, kada je Trivunović kao na tacni poslužio Cicmila, a samo 3 minuta kasnije je nakon asistencije Šarca i pogodio za trenutnih 2:0. Puta Puškarić pred lopte. Puškarić, centar šut, treveniše Stojković. Stevanović i Stojković u duelu. Stevanović se snalazi pored dva više igrača. Šarac odbila se lopta od njega, ali zaustavio je sjajno Šarac. Prvo Srnića, potom i Matića. Lopta ka Džuguriću, Džugurić za korak spori. Nova izmena, ulazi Milan Vojvodić, omladinski reprezentativac Srbije, član one zlatne generacije iz Litvanije, menja kapitena Torbicu. Nosković dobija kapitensku traku.
a po stažu je i najduži u Spartaku uz Vladimira Torvicu. Čujete ovaj aplauz, zaslužen aplauz kapitenu i ljubimcu Subotice, Vladimiru Torvici, momku koji beskompromisno ulazi u svaki meč, daje 105% svojih mogućnosti za plavi dres. I već sada je jedan od legendi kluba. A 33. moj godina, Kovačević uzima loptu, sada Đugurdić, prostite Vojvodić. Radović, Aleksić, ka Stevanoviću, Stevanović, očajna intervencija Stevanovića, ali greška Matića, bit će gol out. Priprema gostujući trener Vlada Milijević još jednu izmenu. Vidjet ćemo ko će uskoro na travnjak gradskog stadiona. Lopte ka Noskoviću, Lukas konačno dobija jedan vazdušni duel s njim. Vojvodić je lepo kontrola lopte. Sada Stevanović. Da, lehko naprede Daniel Farkaš i Ostojić. Farkaš i Ostojić u duelu. Biće gol out. ...78. minut u toku. Još 12 minuta plus nadoknada vremena do kraja. Do poslednjeg sudijskog zvižduka. Todorović, očajno je ovo učinio Todorović. Nosković je već tamo. Nosković ne dolazi do te lopte. Čak trojice igrača su u jednom momentu bili oko njega. Ostojić, lepotez, sada Matić. Matić, greška Matića. Žele da posli Brezančića koji nije se najbolje razumeo sa svojim saigračem. Novi gol out. Sve jednako ovo drugo pogotke Spartaka. Igra je dosta splasnula. Gosti kao da nemaju snage da krenu napred, da stisnu domaću ekipu, da pokušaju da ovu utakmicu za njih učine neizvesnijom. Lepo šarac ka Vojvodiću, dobar prijem Vojvodića, Vojvodić na drugu stativu, Đugurdić 3-0! Đugurdić 3-0! Asistencija Milana Vojvodića, sve je rešeno, 79. minut. I naravno, sudija Nedeljković je odmah tamo da nekome da žuti karton, vidimo kome. Mislim da će Đugurić dobiti žuti karton zbog ovog slavlja, ili ne. Već sam se uplašio da je ponovo se mašio za džep. Dakle, od 67. do 79. minuta, tri pogotka Spartaka, sve je rešeno na gradskom stadionu. Dragi Kanatlarovski nastavlja svoju pobedničku seriju od kako je stigao u Spartak. Tri pobede u prvenstvu, računajući ovu i pobeda u kupu. Odličan rezultat za iskusnog makedonskog stručnjaka. Veliku zvezdu makedonskog fudbala nekadašnje Jugoslavije. Spartak će sa ova tri boda imati sada 17 i bit će na deobi petoj i šeste pozicije sa Jagodinom i Čukaričkim. Čukarički trenutno ima 18, dakle bit će samo bod od današnjeg protivnika. Kaka prekršaj Srnića i nema žuti karton. Nema žuti karton za Srnića, dečko je zaista prilično nervozan. Tokom celog meča pokazivao je tu svoju nervozu. Sudija Nedeljković mu ponovo pogleda kroz prste. Lopta ka Farkašu. Farkaš odličan prijem lopte. Ali prekršaj u napadu. Vidjet ćemo sada šta se dešava.
razgovor četvrtog sudije i glavnog sudije. Jedan igrač Spartaka će biti ponovo upomenut, ovog puta sa klupe. Radi se o kapitenu Torbici. Nastavlja sudija Nedeljković sa svojom predstavom. Ristić daleko naprijed. Đugurić ne dolazi do te lopte u skoku. Fauliranje od strane Stojkovića i Srnića. Stranu, šalje tu loptu Puškarić, Stevanović i Farkaš, lepo ka Vojvodiću, Vojvodić i dalje Milan Vojvodić, sjajno brata sa loptom, omladinski reprezentativac, sada Farkaš dolazi do te lopte, petom ka Vojvodiću, centar šut, gol out. Dragoljub Srnić napred ka Stojkoviću, stiže Đugurdić, gde tu loptu izbaci u aut. Stojković, prošao je Stojković, centrirao, na mesto je Kovačević. Stojković, pa sada Srnić, lepo za Stojkovića, novi sedmi korner za gostujuću ekipu, posle osmi već, Puškarić je poslednji igrao s tom loptom, 83. minut na isteku, Spartak 3, Čukarički 0. Centar šut Brežančića, odličan u skoku Radović, ponovo Brežančić, centar šut, više je bio šut ka golu Aleksića, međutim, Aleksić je isuviše iskusan golman, iako mu je tek 22, ako se ne varam. Aleksić daleko napred, tamo je Todorović, u ofsajdu je bio Stojković, trči ka toj lopti Sekulić koji je umeđu vremenu ušao u igru. Verovatno kod onog trećeg pogotka Spartaka. Ima samo koga je zamenio. Sekulić je zamenio Ostojić, ako se ne varam. Dakle, Ostojić je izašao, ušao je Sekulić. Ekipa Čukaričkog. Lukas, pa zatim Todorović, Stamenković. Prekršaj nad Stojkovićem, nije sviran Stojković, Srnić, sjajan udarac Srnića.
preko gola. Puškarić spada, naravno, nismo ni sumnjali u sudiju Nedeljkovića. Razmahao se Nedeljković, doduše jeste bio prekršaj oštri. Ruku na srce, prekršaj je bio, međutim sam sudija Nedeljković je propustio mnogo toga da pokaže igračima Čukaričkog, pogotovo Slavoljubu Srniću. Lukas, sjajan potez Šarca, Šarac i dalje Šarac, ulazi što se Sterazino Šarac, stiže Stojković da uzme tu loptu. Lopta ka Slavoljubu Srniću, Džugurdić, pa ako sad ne dobije žuti karton, ja ću dati otkaz. Spasio mi je posao Srnić. Već je mene iznervirao glavni sudija do te mere da zaista već ne znam šta treba da učini. Srnić dobije žuti karton. Uz brojne psovke, proteste i startove, bilo je vreme. Ne stiče ta lopta ka Džuguriću, Puškarić uzima loptu, Džugurdić u sredini, sada Dragoljub Srnić lepo mu uzima loptu, šalje pas napred ka Stojiljkoviću koji se i nije ni video bukvalno tokom cijelog meča. Prekršaj Stojiljkovića kome je dres pocepan i trebalo bi da zameni taj dres. Umesto Brežančića u igru će njegov brat Aleksandar Stojiljković, dakle sad imamo braću Stojiljković i braću Srnić na terenu. Puškarić daleko napred. Interesantno da i dalje ne menja se dres Stojiljkovića. Još jedan minus za sudiju Nedeljkovića. Da, on je čitao pravilo očigledno. Farkaš požrtvovano gubi loptu. Otvara se prostor. Srnić lepo propušta Matić tu loptu za Aleksandra Stojiljkovića koji krenuo napred. Sekulić, pa zatim Slavoljub Srnić. Njegov brat Dragoljub ka Sekuliću, tamo je Matić. Pak Matić, centar šut. Interveniše Radović, Vojvodić, kratka lopta do Stevanovića. Sada Slavoljub Srnić, centar šut ka Sekulić. Pa da, sad najbolje je ovo da bude 11-terac, a sam je srušio Radovića. Mislim da Sekulić svojim potezom ne bi prošao ni u niskobudžetnim pozorišnim predstavama. Loša gluma zaista. Stojiljković, Aleksandar, pa Lukas. Lukas, Todorović, ponovo Lukas. Matić. Prekršaj nad... Samo vidimo Srniće, ime Slavoljubom, upravo tako. Toku je, samo da vidimo, 89. minut na isteku. Skoro će početi 90. da vidimo koliko će sudija da produži ovaj meč. 3 minuta će se još igrati na gradskom stadionu. 3 minuta, dakle, još igre, Sekulić. Pa zatim Stojković. Ka Sekuliću i dalje Sekulić, opasno je. Kovačević dobro postavljen, izbacio loptu u aut. Stojković. To prostite, bio je to Stojković, Srnić, deveti korner za goste. Deveti korner za Čukarički. Sad ćemo...
Centar šut, prejak, lopta izašla van granice igrališta. Aleksić napred ka Puškari, ka Farkaš, oprostite, prekršaj je napravio Aleksandar Acanosković. Čukarički kreće u svoj poslednji napad, Stojković, pa zatim Slavoljub Srnić ka Stojiljkoviću. Na prekršaj nad Stojiljkovićem koji pada. Radović spucava loptu napred. Igrao je rukom Stojković. Lopta će pripasti Spartaku i to je sve što smo vidjeli od ekipe Čukaričkog u ovom meču. Vojvodić Stevanović. Nema prekršaj nad Sinišom Stevanovićem. Ali navikli smo na ovakve odluke sudije Nedeljkovića. Todorović. Todorović, Matić. Nema tu rešenja. Matić, Stojiljković je zaustavljen. Šarac stiže do te lopte. Do strelaca trećeg pogotka Džugurdića. Džugurdić neprecizno na drugu stranu. Poklene loptu Aleksandru Stojiljkoviću. Ovog momenta, kraj utakmice, pobeda Spartaka na ekipom Čukaričkog, 3:0, strelci su dakle bili Cicmil, Trivunović i Džugurić, poštovani gledalci televizije, nadam se da ste uživali u lepoj fudbalskoj predstavi ekipe Spartaka, za kamerom Radoljub Milo Radović Roki, moj ime Bojan Nikolić, ja vam želim prijatno dan svakog, ostanite uz kanal City televizije, prijatno i sve najbolje.